Pa na ovu obuku sam se prijavila na predlog moje majke, očekivanja su mi ok, vrlo je zanimljivo i nadam se da ću uspjeti da završim obuku. Ja sam Velibor Nešić i putem društvenih mreža sam došao do informacije o ovoj obuci, tačnije, pošto s obzirom da sam fizički aktivan, jako me zainteresovalo i došao sam ovde da nešto naučim i da se zaposlim i to je prvenstveno moj cilj. Centar za obuku Armada Security organizujući ovu obuku ovo nedlje koje je pred nama. Radit ćemo vrlo zanimljive teme koje su pre svega bitne radnicima obezbeđenja da mogu sutra to da koriste na poslu i u svakodnevnoj situaciji i sa svakodnevnim problemima sa kojima će se suočavati na svom poslu. Što se tiče tema, bit će tema karate i boks, bit će tehnike za privođenje i zahvati za privođenje, zatim bit će pre svega ključ i danski hvat koji je vrlo važan u ovoj tehnici privođenja, bit će tu odbrane od hvatova, odbrane od gušenja, bit će odbrane od karate i boks napada i ono što je vrlo važno, bit će tu padovi i bacanje iz džudo, kao i čišćenje. A pored svih ovih tema, još jedna vrlo važna tema jeste odbrana od oružja, pre svega odbrana od napada palicom, nožem i odbrana od pretnji pištoljem. I to je nešto što je vrlo važno za polaganje i što ćemo posebno akcent da stavimo na tu vrstu odbrana. Udarac je kao kad dođu, znači da... Kao kad dođu da razvalim vrat. Ajde, ajmo, ajmo. Jedan, hop. I vrati se nazad. Prednji, zadnji, nazad. I za kraj, treći, zadnji, nazad. Uz moje telo i time da brate vitalne tačke koje sam navazio ovako tu u prednom i regalne mišiće i brate. Može? Brojno. Dokorak, jedan, zadnji. I vrati se nazad. Dva. I vrati se nazad. Tri. I vrati se nazad.